Tolerancija na rodno zasnovano nasilje prema ženama u bosansko-hercegovačkom društvu, kako u porodici, na radnom mjestu, tako i u javnom prostoru, zahtijevaju urgentnost donošenja novih i provođenja postojećih pravnih propisa, a u skladu sa preporukama Komiteta Vijeća Europe za praćenje provedbe Istanbulske konvencije. Rečeno je tokom sastanka ministra za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, Sevlida Hurtića, sa predstavnicama Sigurne mreže BiH. Ja kao čovjek, kao ministar, kao otac, kao suprug želim da za početak samo pošaljem jednu poruku svim suprugama svoj djeci koji su maltretirani u porodici, kada se odluče da izađu iz te kuće, da potraže bezbjednost, da potraže pomoć, da se ne vraćaju, da idu do kraja, jer on će se lomiti i pokušavati da je prelomi, da je vrati nazad. U stvari, u svim slučajevima, onog momenta kada ona prelomi i vrati se kući, sada smo zaključili da nastupa pakao za tu ženu, to dijete. Razgovarano je o postojećim sistemima podrške žrtava rodno zasnovanog nasilja i žrtava nasilja u porodici. Zaključeno je da hitno treba djelovati u izmjeri postojećih zakonskih rješenja, naročito kada je u pitanju Federacija Bosne i Hercegovine, zbrinjavanje žena i djevojčica žrtava porodičnog nasilja u sigurne kuće. Razgovarali smo i o modelima dostupne podrške, da li su sigurne kuće uistinu dostupne za sve žrtve nasilja u porodici. Razgovarali smo o sistemu socijalne zaštite koji mora dati podršku samim porodicama, široj porodičnoj mreži i usaglasili se da smo kao društvo odgovorni za sve jedan slučaj nasilja u porodici i nasilja nad ženama koji se dešava u Bosni i Hercegovini. Na osnovu preporuka Istanbulske konvencije doneseni su zaključci koji pozivaju na hitnu i koordiniranu akciju svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, a u skladu sa njihovim ustavnim i zakonskim nadležnostima, dakle hitno donijeti propise i podzakonske akte. Moramo vidjeti adekvatan rad i odgovor sistema, dakle unapređenje rada institucija, uključujući primarno kroz osiguranje sigurnog, odnosno stabilnog finansiranja rada sigurnih kuća koji zaista hrabro i posvećeno 365 dana u godini pružaju podršku onima kojima je najpotrebnija. Policija, pravosuđe i centri za socijalni rad moraju poduzimati sve potrebne mjere kako bi se osigurala fizička sigurnost i psihičko blagostanje žrtava rodno zasnovanog nasilja i djece. Hitno osigurati pravni status kao i dovoljno i kontinuirano finansiranje iz javnih budžeta za sve oblike specijalizovane podrške i pomoći za žrtve nasilja, uključujući sigurne kuće, pravna i psihološka savjetovališta i SOS telefone, poboljšati sistem funkcionisanja i koordinacije postojećih koordinacionih tijela za praćenje provedbe Istanbulske konvencije, uvesti sistematičnu i obaveznu obuku o svim oblicima nasilja prema ženama za relevantna stručna lica koja rade sa žrtvama ili počiniocima, a posebno za policiju, tužioce ili sudije. Neki su od zaključaka donesenih na današnjem sastanku.